Najveći problem demobilisanih boraca je nezaposlenost, ali i uticaj politike, poručeno je u Gacku nakon sednice predsjedništva borca. Predstavnici boraca kažu da su samo jednim dijelom zadovoljni odlukama vlade Republike Srpske o poboljšanju položaja te populacije, te da očekuju da će sa predstavnicima vlasti nastaviti sa pregovorima, jer problemi su i dalje veliki i predugo traju. Mi se ponovo vraćamo na tu temu koja se zove zbrinjavanje porodica poginulih, pa trenutno imamo negdje oko 4000 i nešto novih zahtjeva, tako da treba iznaći neku novu stavku novčanu u iznosu od 37 miliona maraka za zbrinjavanje porodica poginulih. Vjerovatno da je to nešto što opterećuje budžet Republike Srpske, kako bi mogao da previše bude okrenut prema boračkoj populaciji koja prvenstveno nije zaposlena. A teško je govoriti o zaposlenju tih ljudi koji su već vremešni. Njima treba prije penzija nego zaposlenje. Ono što muči boračku organizaciju je, kažu, velika podijeljenost unutar same organizacije, jer se politika miješa u njihov rad. Kategorični smo da se ne miješamo u politiku. Nažalost, ja bih rekao da se politika bavi nama. To možemo da vidimo svakodnevno. I svakako da nam to otežava rad i ako se nešto ne promijeni, vjerovatno ćemo teže doći do otvorenja naših ciljeva. Predsjedništvo boračke organizacije donijelo je odluku da se redovna skupština održi 20. maja.